Danas je 24. februar. Ja sam Slobodan Stanković, a vi gledate vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić smatra da je zahtev Bosne i Hercegovine za reviziju presude protiv Srbije za genocid neodgovoran potez kojim je stvorena veoma loša atmosfera, a teško građeni odnosi Srbije i Bosne vraćeni u prošlost. Vučić je svoj stav o zahtevu za reviziju presude izneo tokom razgovora sa ambasadorom SAD-a Kajlom Skatom, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i evrointegracijama Srbije. Vučić je rekao da će Srbija uvek poštovati integritet BiH i zalagati se za očuvanje mira i stabilnosti, ali da nipošto neće dozvoliti da budu ugroženi državni i nacionalni interesi Srbije. Premijer i ambasador složili su se da dve zemlje imaju dobru saradnju i u borbi protiv terorizma kroz delovanje anti-ISIS koalicije. Skat je preneo poziv državnog sekretara SAD-a Rexa Tillersona vladi Srbije za ministarski sastanak posvećen toj temi planiran za mart u Vašingtonu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za M.A. starog 65 godina zbog postojanja osnova sumnje da je prvo verbalno, a zatim fizički napao suprugu i naneo je telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo nasilja u porodici biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Prošle godine na bazi javno-privatnog partnerstva u Staropazovačkoj opštini asfaltirano je preko 48 km ulica, a ove godine biće nastavljena ulaganja u školstvo, zdravstvo, verske objekte, ali i u sanaciju davno asfaltiranih puteva i ulica i u uređenje centara naseljenih mesta, rekao je u razgovoru za RTV Stara Pazova Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Ovi veliki projekti finansiraju se slično kao što se to radi u zemljama Evropske unije, naglasio Radinović i najavio nastavak ulaganja u škole, crkve, zdravstvo, a ovih dana raspisivanje konkursa za uređenje centara Krnješevaca i Surduka, za što su projekti već spremni. Zakon o ozakonjenju objekata stupio je na snagu 27. novembra 2015. godine i normira popis nezakonito izgrađenih objekata. Popis i evidentiranje nezakonito izgrađenih objekata u opštini Stara Pazova vrši Komisija za popis nelegalnih objekata kao pomoćno radno telo koje je formirala jedinica lokalne samouprave, koja će do 10. marta vršiti popis u svim naseljima Staropazovačke opštine. Otkako je na snagu stupio zakon o ozakonjenju objekata, popisano je preko 2000 objekata na teritoriji opštine, a čak 6000 nelegalnih izgrađenih objekata ušlo je u postupak ozakonjenja. U Odeljenju za urbanizam i građenje opštine Stara Pazova ističu da od naredne nedelje sledi popis bespravno izgrađenih stambenih, poslovnih i pomoćnih objekata. Popis nelegalno izgrađenih objekata vršit će se prvo u Staroj i Novoj Pazovi, zatim u Starim i Novim Banovcima, a do 10. marta komisija će obići i ostala naseljena mesta u opštini. U postupak popisa uključeno je 50 lica, među kojima su zaposleni u resornom odeljenju i predstavnici javnih preduzeća na teritoriji opštine. Svi objekti koji budu popisani biće i ozakonjeni u naredne dve godine. Očekivanje su resornog odeljenja, što je i krajnji cilj aktivnosti koju sprovodi Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. U nastavku i agrarne teme. Institut za ekonomiku poljoprivrede sa kojim opština Stara Pazova sarađuje već nekoliko godina održao je radionicu na temu izrada biznis plana poljoprivrednog gazdinstva u oblasti biljne i stočarske proizvodnje, značaj i metodologije izrade. Predavač je bio profesor dr. Jonel Subić, a ova softverska aplikacija može vrlo lako da se prilagodi i zahtevima za pisanje biznis plana, odnosno za tražioce kredita, na primjer iz IPARD fondova, dodao je profesor Subić, a poljoprivredni proizvođači su vrlo zainteresovani za ovakve teme. Kraj zime završavaju se ovogodišnja predavanja, ali u planu su još neka koja će usklađivati se sa vremenom poljoprivrednih proizvođača koji će sada sve više vremena provoditi na njivama. Posle dvonedeljne pauze nastavlja se prvenstvo Superligi. Odbojkašici Jedinstvo i Stare Pazove koje vode na tabeli sutra će igrati u Futogu protiv ekipe Futoga. A odbojkašice Omladinca će u nedelju u Novim Banovcima u 16. kolu prve lige igrati protiv Roda iz Beograda. Utakmica će se igrati u hali osnovne škole Nikola Tesla i počinje u 17 časova. Prvenstvo u Mozart košarkaškoj ligi Srbije posle pauze od dve nedelje nastavlja se ovog vikenda utakmicama 18. kola. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca će se u Staroj Pazovi sastati sa ekipom Konstantin iz Niša. Utakmica se igra u Hali Park i počinje u 20 časova.
U nastavku i vremenska prognoza. Tokom večeri kiša, dok se u toku noći očekuju veće količine padavina. Tokom sutrašnjeg dana temperatura u osetnijem padu, tako da će minimalna biti 5, a maksimalna dnevna 9 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Prijatno.